Dame i gospodo, kadeti 134. klase su svoje četvorogodišnje obrazovanje u Vojnoj akademiji Univerziteta odbrane završili po akreditovanim studijskim programima i programima vojnog osposobljavanja. Položili su u zavisnosti od studijskog programa 42 do 47 ispita i ostvarili prosječnu ocjenu 7,92. Sastavni deo obrazovanja kadeta su i stručne posete stranim vojno-obrazovnim institucijama i aktivno učestvovanje na brojnim takmičenjima u zemlji i inostranstvu, kao i na domaćim i međunarodnim stručnim i naučnim skupovima i simpozijumima. Ono što naše kadete čini različitim od studenata drugih visokoškolskih ustanova u Republici Srbiji je to što u jednom obrazovnom ciklusu stiču potrebne kompetencije za obavljanje početnih dužnosti u rodu ili službi i dovoljan kvantum znanja za sticanje akademskog adekvatnog naziva. Poštovani diplomci, očekujemo od vas da znanja i sposobnosti koje ste stekli u Vojnoj akademiji primjenjujete u svom radu, ali morate imati na umu da okruženje i vreme u kome živimo i radimo zahtjeva od nas permanentno obrazovanje i usavršavanje. Za vas su vrata Vojne akademije uvek otvorena i Vojna akademija vas očekuje na master i doktorskim studijama, na karijernim usavršavanjima, kursevima i drugim oblicima obrazovanja tokom života. Želim vam uspeh na radnim mestima i puno sreće u životu. Hvala. Pavle Ljubomir, rođen 9. februara 1988. u Beogradu. Stanojković Dragan Ivica, rođen 15. marta 1989. u Vranju. Stepančević Milan Milenko, rođen 11. oktobra 1989. u Sremskoj Mitrovici. Stručni naziv diplomirani inženjer elektrotehnike i računarstva na studijskom programu vojno-elektronske inženjerstvo, modul telekomunikacije,